Ovaj panel je polučio, znači, dobre panel teme, a evo imali smo i konkretni pitanja koje su tačno i tiču se turizma, koje su tačna i tiču se turizma. Mi smo odgovorili onako bar sa Tuzlanskog kantona koliko su naše mogućnosti i šta mi imamo u svom zakonu i činimo sve, znači, da na Tuzlanskom kantonu napravimo ambijent za razvoj turizma. Naravno, i vi ste svjedoci uređenja države Bosne i Hercegovine. Ako ste evo na kraju i čuli kad sam ja rekao koja je to država koja nema, znači, ministarstvo turizma. A znamo evo iz novih saznanja, odnosno podataka, da je turizam sad postao i druga svjetska grana. Jer to je brzo rastuća privreda, a ako uzmemo Tuzlanski kanton koji je izgubio mnogo, znači, u toj privredi, nameće nam se turizam da nekako izbalansiramo, znači, procenat privrede na Tuzlanskom kantonu, s tim da znamo da su smanjeni kapaciteti fabrika i sve. Ali evo, sada dolazimo do toga da nam turizam na Tuzlanskom kantonu zaista raste i da s tim možemo uposliti puno, znači, ljudi i da budemo među vodećim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine, u ovom slučaju u turizmu. Federacija donosi set zakona iz oblasti turizma. To je zakon o turizmu, to je zakon o ugostiteljstvu, to je zakon o boravišnoj taksi. Kao što vjerovatno znate, 2014. godine Ustavni sud je oglasio neustavnim zakon o turističkim zajednicama i to je jedan od razloga zašto se pristupilo izradi nove legislative u ovoj oblasti. Naravno, postoji i ovi drugi razlozi koje sam pomenula malo prije. To je izmijenjene, naravno, okolnosti, potreba da se modernizuju zakoni, da se usaglase sa direktivama Evropske unije. Na tome se radi. Ono što ja zaista mogu reći, što sam danas istakla, to je da što se tiče prostorno-planske dokumentacije na nivou kantona, možemo reći da imamo samo pozitivne iskustva. Ono što je naravno tu vrlo bitno, to je da su prostorni planovi bitni, jer sve ljudske aktivnosti se odvijaju u prostoru. Prema tome, prostor je najznačajniji razvojni potencijal. Prema tome, planiranje razvoja, planiranje i zaštita i uređenje prostora je najvažnija strateška smjernica i aktivnost ne samo na kantonalnom i općinskom gradskom nivou, nego i na federalnom nivou. Ono što je bit foruma i onaj razlog zašto je unutra i turistička zajednica Tuzlanskog kantona jeste jedan pozitivan pristup onog glede rješavanja tog famoznog formalnog pitanja rada, djelovanja i konstituisanja između ostalog i turističkih zajednica kako na lokalnom, kantonalnom, odnosno državnom nivou. Evo ovdje su pokazani argumenti i za i protiv. Mislim da prevladavaju ovi argumenti za opstanak, za kvalitetan i kvantitativan na kraju krajeva zadatak i rad turističkih zajednica, a to sve mora polučiti donošenje pozitivnih zakonskih propisa.